Korisni savjeti, aktualne vesti, običaji, verovanja, tradicija. Pretplatite se na naš kanal. Balkanka Serbika zna. Hvala što nas pratite. Molitva po svršetku rada. Neka je blagosloveno sveto ime Tvoje, Gospode Isuse Hriste, Bože i spase naš, koji si ukrepio naše slabe snage, da danas završimo ovaj posao naš i trud naš. Ti si, Hriste, mnogo milostivi, punoća svakoga dobra i nagrada svakoga bogougodnog truda i rada. Ispuni radošću i veseljem srca naša i dela ruku naših ukrepi i blagoslovi na slavu svetoga imena Tvog i bespočetnog Oca Tvog i božanskog duha Tvog. Amin. Thank you.